Novi Sad je jedini grad u Srbiji koji ima organizovan monitoring i sistem za suzbijanje ambrozije. Urbana sredina sa svojim zagađenjima iz vazduha vezuje čestice polena, pa je tu situacija kritična. A ove korovske biljke u gradu trenutno najviše ima na površinama pored objekata u izgradnji. Svedoci smo da smo i kroz u proteklih par nedelja prošli kroz nekoliko klimatskih i vrlo interesantnih događaja koji su zadesili naše područje, tako da su se oni odrazili i na porast populacije ambrozije, ali su se odrazili i na brzinu i dinamiku suzbijanja. Suzbijanje u smislu mehaničkog suzbijanja i hemijskog suzbijanja sprovode gradsko zelenilo sa svojim podizvođačima i pretpostavljam da su kolege iz gradskog zelenila trenutno veoma okupirane drugim poslovima, tako da u pojedinim regionima na osnovu dojava građana koje mi imamo konstantno preko mesnih zajednice, na osnovu naših monitoring službi koje su svaki dan na terenu, vidimo da neke površine možda nisu pokošena u onom vremenskom intervalu koji je za to predviđen. Međutim, ja očekujem da će to u narednom periodu biti završeno. Pljuskovi i kiše obaraju vrednosti polena u vazduhu i svih drugih nečistoća, pa tada alergične osobe mogu malo da predahnu. Nije isto kada ste alergenima izloženi 5 ili 20 dana. Gradska uprava za komunalne poslove Novog Sada dugi niz godina organizuje suzbijanje ambrozije, njen monitoring i laboratorijske istraživanja. Naša laboratorija za invazivne alergijske biljke na Departmanu za biologiju i ekologiju zajedno sa laboratorijom za korovske biljke Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu vrši monitoring ambrozije na području grada Novog Sada, uključujući sva okolna naselja i poljoprivredne površine. Što se tiče monitoringa ambrozije, on se radi direktnom metodom kartiranja sa digitalnim sistemima i on je patentiran u obliku NS Ambrine sistema koji je postao prepoznatljiv u našoj zemlji. Novi Sad je jedan od retkih gradova u Srbiji, nažalost možda i jedini koji ima organizovani sistem monitoringa i suzbijanja ambrozije, s obzirom da smo među prvima prepoznali opasnost od ovog alergena. Alergolozi savjetuju najosjetljivijoj populaciji na polen ambrozije da se u njenom piku izmeste iz grada. Odu na planinu iznad 500 metara nadmorske visine, jer se tamo korov nije toliko adaptirao i raširio. Također, salinitet obara vrednost polena, pa je idealno ko može da u ovom periodu ode na more.